Ruske snage su spremne da obaraju američke avione i rakete u Siriji kako bi zaštitile živote svojih oficira, upozorilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Portparol Ministarstva odbrane Ruske federacije, general Igor Konešenkov, još ranije je naveo da nesankcionisani napadi SAD-a na položaje u Siriji mogu ugroziti živote ruskih vojnika i oficira. Izvor u ruskom vojno-industrijskom sektoru ističe da ruski radari u Siriji ne mogu identifikovati pripadnost lovačkog aviona u zoni delovanja regularne sirijske vojske, jer Amerikanci lete sa isključenim transponderima, a na snazi je sporazum o nedopustivosti incidenata u vazduhu i razgraničenju zona borbenih delovanja. Ako se na području gde rade ruski oficiri pojavi neidentifikovani lovački avion ili ako na to područje bude ispaljena raketa, odluka o spašavanju pripadnika naše vojske biće donesena brzinom munje, objašnjavaju ruski izvori. Prema rečima Fjodora Lukjanova, glavnog urednika lista Rusija i globalna politika, cilj upozorenja ruskog vojnog vrha jeste da se izbegne rat. To je jasno i nedvosmisleno upozorenje koje treba da odigra ulogu odvraćanja. Naš vojni vrh daje do znanja da će napad na njih i na sirijske snage biti shvaćen kao akt agresije usmerene protiv Rusije, precizirao je on. On ističe da u Pentagonu rade profesionalci i da oni shvataju kakve su posledice sličnih incidenata. Svaki raketni i vazdušni napad na teritorije koje kontroliše legitimna sirijska vlast predstavlja nedvosmislenu pretnju za pripadnike ruske vojske, upozorava ruska strana. Ruske jedinice u vojnim bazama Hmeimim i Tartus štite sistemi protivvazdušne odbrane S-300, kao i najnoviji sistemi S-400, čiji je domet 400 km.